Partizan u nedelju popodne gostuje Čukaričkom na Banovom brdu i nema sumnje biće to izuzetno zanimljiva i neizvestna utakmica do samo kraja. Čukarički je znao često da otkine bodove Partizanu, na posljednjih šest utakmica čak tri pobjede tima sa Banovom brda i to dovoljno opominje igrače Partizana pred ovaj duel. Alen Stevanović neće igrati zbog povrede, na drugoj strani Marko Docić izostaje također zbog povrede dok je po znakom pitanja napadač Ognjen Ožegović. Da, očekivanja su takva da dolazim u završnicu prvenstva. Mi smo u jednoj stvarno dobroj seriji od 13 pobjeda i dve nerešene utakmice koje nam i ne znači previše ili ne znači nam ništa ako ne budemo krunisali ovom završnicom prvenstva i pre svega nastavili u tom ritmu i na proleće. Iz tih razloga je utakmica mnogo važna za nas, utakmica sa Čukaričkim koji je jedan izvanredno organizovan klub pre svega i Uh, predkolih nekoliko godina imao kontinuitet rezultata, čak u svoj jednom i kup bio redovan uh, učesniku u europskim takmičenjima, imao jednu fenomenalnu pojavu, jedan kontinuitet struke dugo, dugo vremena trenera istog na klupi i to je rezultiralo rezultiralo dobrim rezultatima. Sada se dosta toga promenilo i danas imaju kvalitet, imaju nekoliko iskusnih igrača, imaju Jeftića, zaštitni znak kluba Matića, Pijasentina i tako dalje i nekoliko vrlo zanimljivih igrača kao što su Kajević, Ožegović i da ne nabrem dalje. Mi sa druge strane moramo biti ono što smo bili u prethodnom periodu, jedan disciplinovan tim, maksimalno motivisani, zaista maksimalno motivisani, I niko u ovoj ligi ne može željeti pobjede više od nas u ovoj završnici prvenstva. Iako sa takvim pristupom dođemo na Banovo brdo, ja imam povjerenje u momke koji igraju u Partizanu da će svojim kvalitetom i nekim zajedništvom doći do, do onoga što jeste cilja je onoga pobjeda. Čukarečki nema sumnje diže formu iz utakmice u utakmicu. Zrazlika od početka sezone dosta bolje igraju pod vojstvom Gordana Petrića. Pa imaju malo imaju promenu načina igre, pod broj 1, sistema igre, neki drugi igrači igraju, stigli su i neki novi igrači, promenili su dosta igrača, tako da imaju neki pomak u rezultatskom smislu, još uvijek je to toplo hladno, ali su neprijatni na svom terenu na Banovom brdu i, i ja očekujem neizvesnu utakmicu, ali očekujem ako mi budemo na onom nivou na kojem treba da budemo, pre svega motivacije, discipline i želje i angažmana da ne bude problema. Rezultate govore da su domaćinska ekipa pet vezanih pobjeda kod kuće. Partizan mora pobeđuje i kući na strani i to smo demonstrirali u nekom prethodnom periodu, tako da se mi ne trećemo time gde igramo, da li je to naš stadion ili gostovanje jer je cilj uvek isti pa onda nema nikakvog razloga da mi menjamo svoje razmišljenje. A kakav je igrački kadar Partizana. Ali Stevanovića svi su zdravi i nemamo su spremnih spremni za utakmicu. Kaže Petrić da Docić propušta ovaj meč a po znaku pitanja o Žegović. Dva dobra igrača. Da, Docić je povređen neko kraće vreme koliko ja znam za Žegovića, ne znam. Pa dobro, imaju oni dovoljno igrača. Oni igraju sa dva napadača, jedni od redkih klubova zna su ligi možda i jedini. I to su najčešće Jev, Jevtić i i Žegovića, ali tu je i Fofana, tako da imaju oni opcija i sa i bez tih igrača. Petrić je izjavio da Partiza igra, Bog zna kako dobar futbal, ali i siguran futbal, što pokazuju rezultati, pogotovo od kad je došao Marko Nikolić. Kako komentarišete tu izjavu? Pa ne znam, nisam pratio, iskreno budem, ja to slabo pratim, imam svoj fokus i svoj posao, sada lepota je u oku posmatrača, to je davno rečeno, tako da... Tako da, ono što je najbitnije od svega, to je činjenice su one koje u futbalu i u sportu se broja, a to su pobjede, Mi smo tu na dobru putu. Tim sa Banom Brda je bio nezgodan u posljednjih par duela za Partizan. Ako se ne vram na šest posljednjih utakmica Partizan samo dva puta slavio. Tri pobede Čukaričkog. Samo podatak koji upozorava pred ovu utakmicu, ali ne i neki poseban razlog da mi se posebno plašimo ove utakmice. Respektujemo protivnika, to sam rekao na početku, ali verujemo u sebe i moramo tako da razmišljamo. Ono što vas karakteriše to je broj primljenih golova, svega 12 do sada na 19 utakmica. To je lep podatak, to govori da igramo timski, da igramo zajedno, da ne dozvoljamo protivniku veliki broj šansi po utakmici i, i da stvorimo dovoljan broj prilika da postižemo golova. Meni, meni to liči za ove naše prilike kao ozbiljan futbol, tako da... Ako je to recept bio do sada, nema razloga da ga menjam u ove posljednje dvije utakmice. Znam da redko govorite o pojedincima, ali kako ste doživjeli ovu izjavu na Instagramu Leonarda u vezi posljednje dve utakmice? Dvosmisleno. Nisam je doživao baš nikako, jer u ovom klubu šta god ko mislio, i dalje postoje neke institucije, postoje i uprava, i direktor, i trener, i stručni štab, i danas je takvo medijsko vreme da svako može negdje da se zakači i nešto kaže da se to protumači ovako ili onako, pogotovo kada su stranci u pitanju koji možda i ne razumeju najbolje ovde ni mentalitet, a možda ne umeju ni na engleskom jeziku najbolje da se, da se izraze precizno tako da apsolutno ne pridajem nikakav značaj tim pojavama koje do duše prate današnje vreme i futbol danas, ali za mene je bitno, ja s tim ljudima živim tamo svaki dan, ono što oni rade na terenu, kako se ponašaju na treningu i, i kako igraju iznad svega na utakmicama, a, a, a da li imaju potrebu da nešto kače i kada i kako se to tumače i sad bi onda bi otišli u neku medijsku sferu, a to nije moj posao, ja sam ipak a, treneri, ja se bavim u što jeste moj posao. Kako se zaživali onaj slučaj Vlahović? Nismo vas pitali povodom toga, da li se tu nešto rešilo, ko je tu kriv? Imali li uopšte krivca? Pa ne znam stvarno to, kako, da li ima konačan epilog i tako dalje, to je sada sve već na organima kluba i ta priča je negdje iza, iza nas. Nekad imam utisak, neodoljev, da da kako bih rekao, uz razumevanje za medije da je potrebna vest, ali imam neodoljiv utisak da se od mora pozitivnih stvari traži i stavlja akcenat na nešto što je možda negativno ili što je propust ili što je u poslu svako može da pogreši, pa možda pogreši sekretar slučnog saba i doktor, ali naravno u ozbiljnom klubu to ne bi trebalo da se događa, eto desi se, imali smo primjera i u Real Madridu i u Legiji i tako dalje, S tim što mislim da je ovaj naš propust daleko banalniji jer koliko sam ja upoznat tu se radilo o ne donošenju knjižice odnosno leka, lekarskog pregleda na papiru i Mali Vlahović nažalost nije mogo da nastupi u toj utakmici ali to je za mene završena priča. Koliko vidim, već se vode pripreme za nastavak sezone, Tavamba je već stigao? Pa to je sve što je stiglo do sada i nećemo žuriti dalje imamo svoje ideje, planove, ali mi smo još uvijek u takmičenju. Ovi igrači koji danas igraju za Partizana, njima treba da bude akcenat, a kada dođe vreme, svi to znate, makar moju praksu odranije, da vreme za priču o odlascima i dolascima je u prelaznom roku, a ne pre toga. Ja ne vidim nikakvu potrebu da mi, da mi sad ovog trenutka bilo kakve planove, čak iznosimo u javnost, a da li imamo planove, naravno da imamo, ali to je interna stvar, a za javnost će biti dostupniji onog trenutka kada to za vreme za to dođe, a to je posle poslednje utakmice u prvenstvu. Ivi Ciljev kaže, ta vam razbijač u kazanom prostoru. Ima dobre neke karakteristike i treba sačekati i vidjeti, ja volim da budem oprezan u tim procenama, nikada nisam, to dobro znate, vi koji duže sarađujete sa mnom, da nikad nisam bio euforičan previše prema nastupima svojih igrača, a pogotovo ne onih koji tek treba da postanu igrači Partizana praktično, da nastupaju za Partizan, a i ovima koji u dugom vremenskom periodu postižu dobre rezultate, prosto to je ovde imperativ, ja to smatram normalnim i i uvek tražim više i uvek može bolje i to je neki koncept mog razmišljenja da da nisam sklon nije euforiji ali isto tako nisam sklon ni, ni nekim katastrofičnim razmišljanjima jer ipak je ovo sport i pobjede i porazi i dobri nastupi i loši i, i, uspon forme i pad forme sve to normalno za one koji hoće racionalno da se bave tim. Pratite li tabor većstog rivala i dalje je šest bodova to je tri ako se budu polovili bodovi? pratimo sve, to nam je posao. Pratimo celu ligu i gledamo sve utakmice i pratimo i zanimljive igrače i načine na koji igraju drugi klubovi i, i sve ono što se događa u našoj ligi. Bilo bi neozbiljno da, da se bavimo ovim poslom, da ne pratimo šta se događa u našoj ligi, ali ne sa nekim posebnim akcentom na našeg večitog rivala. Ništa ja vam želim puno sreće u nastavku ove polusezone i dosta sreće u nastavku ovog prvenstva. Hvala na lepim željama.